Milioni korisnika interneta zaraženi su zlonamernim reklamama. Malverima koji imaju sposobnost krađe podataka, lozinke naloga, onemogućavaju rad računara ili prouzrokuju probleme u radu računara. Da bi se korisnik računara zaštitio, potrebno bi bilo da instalira softver koji blokira reklame, a to bi značilo da bi prihodi web sajtova od reklama bili smanjeni, pa bi oni u tom slučaju možda bili prinuđeni da naplaćuju pristup kako bi nadoknadili taj gubitak. Kriminalci koriste takozvane drive-by reklame koje automatski inficiraju računar čak i onda kada korisnik samo poseti sajt na kome se nalazi takva reklama. Koristeći ovakav metod, jedna istočna europska kriminalna grupa je od 2007. do 2011. godine zarazila 4 miliona računara. Jedan od problema koji su imali korisnici ovih računara bio je i nemogućnost ažuriranja softvera, pa su ovi računari bili ranjivi i za drugi viruse. Otkrivanje sajta sa zlonamernim reklamama koje se u posljednje vreme mogu naći svuda je isto kao da pokušavate da otkrijete ko vam je preneo kijevicu, kažu stručnjaci.